Narodni poslanik Kenan Hajdarević, posle njega narodna poslanica Milica Radović. Izvolite. Hvala poštovana potpredsednice, poštovana potpredsednice vlade. Na samom početku da čestitam dobijanje početka pregovora sa Evropskom unijom. Liberalno-demokratska partija neće podržati predlog zakona kojima se javnom preduzeću Puteve Srbije preuzimaju obaveze od strane vlade Republike Srbije, a obaveze prema privrednim društvima na osnovu neizmirenih obaveza i pretvaranju tih obaveza u javni dug Republike Srbije, kako se kaže u nazivu ovoga predloga zakona. Zašto nećemo da podržimo predlog ovog zakona? Pa to razlozi su i politički i pravni. Kada govorimo o političkim razlozima, mogu reći da je najbolji primjer bahatosti ovoga javnog preduzeća rekao juče ministar Dinkić, koji je rekao da je u decembru mjesecu 2012. godine u razgovoru sa predstavnicima javnog preduzeća Puteve Srbije došlo se do zaključka da je neophodno da država Srbija preuzme 5 milijardi dinara svih obaveza tog javnog preduzeća prema drugim firmama. I 6 mjeseci posle toga to javno preduzeće ponovo dolazi ovde u Skupštinu Srbije da traži da mi donesemo zakon kojima vlada Srbije, odnosno naš budžet, preuzima obavezu za još 1.300.000.000 dinara obaveza prema drugim firmama bez ikakve objašnjenja zašto. Ponovo 1.300.000.000, prema kome 1.300.000.000, na osnovu kojih ugovora i zašto ovih 1.300.000.000 nije prikazano u decembru mjesecu kada smo nešto slično uradili i preuzeli obavezu za 5 milijardi dinara. Takođe, politički ne možemo ovo da podržimo zato što treba da usvojimo zakon koji je donekle u suprotnosti sa zakonom o javnim preduzećima. Podsjetiću vas i javnost Srbije da je po zakonu o javnim preduzećima jednim članom koji je amandmanom promijenila Liberalno-demokratska partija uvedena obaveza svakog javnog preduzeća koja ima subvencija, bilo direktne, bilo indirektne, da sačine plan trošenja tih subvencija kao i plan reorganizacije koji treba da dovede da nivo subvencija u narednom periodu bude manji. Da li je javno preduzeće Putevi Srbije uradilo takav program trošenja? Da li je javno preduzeće Putevi Srbije uradilo takvu racionalizaciju, program racionalizacije svoga poslovanja? Danas je usvojen rebalans budžeta gdje je predviđena subvencija javnom preduzeću Putevi Srbije od 6 milijardi dinara. Apsolutno ne znamo na koji način će biti potrošeno ti 6 milijardi dinara, a zakonska obaveza tog javnog preduzeća da to dostavi kako Ministarstvu financija, tako Ministarstvu saobraćaja i što je najvažnije da objavi na svom sajtu kako bi to bilo dostupno svim građanima Republike Srbije. To samo pokazuje kako je taj sistem javnih preduzeća u Srbiji funkcioniše mimo pravila koju uspostavila ova skupština i što je najvažnije, to su pravila koja podrazumijevaju partijsku upravljanje javnih preduzeća, a nikakva pravila koja znače neke evropske standarde. Također, kada govorimo o ovome javnom preduzeću Putevi Srbije, ja imam kod sebe odluku o usklađivanju poslovanja javnog preduzeća za upravljanje državnim putevima sa zakonom o javnim preduzećima. Ovu odluku je vlada Srbije donijela 20. maja 2013. godine. Zašto je to interesantno? Interesantno je zato što je vlada Srbije morala ovu odluku da donese do 26. februara 2013. godine. 3 mjeseca posle zakonom utvrđenog roka vlada je donijela odluku kojom usoglašava
osnivački akt Puteva Srbije sa zakonom o javnim preduzećima. Koja je to nebeska sila spriječila vladu Srbije da 3 mjeseca ne donese ovu odluku? Ali ono što je u samoj odluci skandalozno, to je poslednji član 46 ove odluke, koji kaže: nadzorni odbor uskladit će statut javnog preduzeća sa ovom odlukom u roku od 15 dana od dana konstituisanja nadzornog odbora. Sam član 46 ove odluke je u suprotnosti sa zakonom o javnim preduzećima. Zakon o javnim preduzećima jasno kaže da su javna preduzeća u obavezi da usaglase svoje statute sa osnivačkim aktima 30 dana posle donošenja odluke njihovog osnivača. Pa kako, gospodo iz vladajuće koalicije, mislite da bilo ko u Srbiji poštuje bilo koji zakon ako vi nemate snage, volje ili bilo čega drugog da poštujete one zakone koji ste sami predložili i ova saziv Skupštine Srbije usvojio? Kojih 15 dana od konstituisanja nadzornog odbora? Da li je i to bila, kao što smo čuli, za raspisivanje konkursa za direktor javnih preduzeća odluka ili mišljenje zakonodavnog odbora Vlade Republike Srbije mišljenje? To je samo bahatost ove vladajuće koalicije. Kada već govorimo o nadzornom odboru, o tome smo govorili, gospodin Bojan Đurić kao naš predstavnik poslaničke grupe je rekao, juče smo dobili informaciju da je upravni odbor javnog preduzeća Putevi Srbije održao sjednicu na kojoj je donio neke odluke. Koji upravni odbor? Po zakonu javnim preduzećima upravni odbori javnih preduzeća više ne postoje. Potrebno je da postoje samo nadzorni odbori. Zašto vlada Srbije nije imenovala nadzorni odbor javnog preduzeća Putevi Srbije, koji bi imao 5 članova shodno zakonu, gdje bi jedan član bio nezavistan, odnosno, kako se to obično kod nas kaže, ekspert za tu oblast? Pa tek onda došla sa predlogom zakona o preuzimanju dugova. Ako već govorimo o imenovanju nadzornih odbora, podsjetit ću potpredsjednicu vlade da je Republika Srbija osnivač za 35 javnih preduzeća. Ni za jedno od tih javnih preduzeća nije usaglašen upravljački organ sa zakonom o javnim preduzećima. Znači, dalje postoje i upravni i nadzorni odbor. Na taj način vi kao vlada, kao vladajuća koalicija, ne mislim na vas lično, koštate građane Republike Srbije za 60 miliona dinara na godišnjem nivou. 60 miliona dinara vlada Srbije plaća one upravljačke organe koje ne postoje. To je 230 penzionera može godinu dana da prima prosječnu penziju od 23.000 dinara. Pa to je ta bahatost. Nećete da poštujete zakon, ali ko plaća to što vlada Srbije ne poštuje zakon? Plaćaju građani. I onda dođemo u situaciju da prijetite građanima, privatnicima, poslodavcima, zašto oni ne plaćaju porez, zašto se ne plaćaju neke druge obaveze prema državi. A sama država, odnosno kad kažem država, misli na vladu Srbije, ne poštuje zakone koje je ova skupština donijela. Kada već govorimo o nepoštovanju zakona, tu je isto čudna situacija sa javnim preduzećem Putevi Srbije. To je jedino preduzeće koje ne plaća PDV u Republici Srbiji. A vamo govorimo da nam je jedan od prioriteta ove vlade, vladajuće koalicije, borba protiv korupcije, poštovanje zakona, vladavina prava i tako dalje. Pa kako
kako ćemo da nazovemo nepoštovanje zakona o javnom preduzeću? Je li to vladavina prava? Jesu li to standardi Evropske unije? Ministar Dinkić juče kaže da je što je do njega on je uradio u procesu poštovanja odredaba zakona o javnim preduzećima, ali da u vladajućoj koaliciji postoje partije koje to ne žele da učine zato što njima departizacija javnih preduzeća nije bliska. Pa ne govorimo mi ovdje o potrebi, volji, želji pojedinca, neke političke partije da voli ili ne voli departizaciju. Poštujemo li zakon ili ne poštujemo zakon? Ako već hapsimo neke zbog korupcije, zbog kriminala, onda ajte prvo vi poštujte zakon. Vi ste kao vlada Srbije u prethodnih 4 mjeseca imenovali upravne odbore u 5 javnih preduzeća. Na osnovu kog zakona ste to uradili? Na osnovu kog zakona ste imenovali upravni odbor, na primjer Srbijagasa? I tu ste postavili za predsjednika upravnog odbora potpredsjednika Srpske napredne stranke, inače gradonačelnika Kruševca. Je li on taj nezavisan ekspert koji treba da bude član upravljačkog organa? Na osnovu kog zakona ste imenovali upravni odbor Srbija šuma? I onda povrh svega dođete ovdje, tražite da vlada Srbije, odnosno budžet, odnosno građani Srbije preuzmu plaćanje dugova javnog preduzeća Srbija puteva i onoga javnog preduzeća koje ne posluje u skladu sa zakonima Republike Srbije. Mislim da je to bahatost vladajuće koalicije i što je najvažnije, na taj način šaljete poruku i građanima Srbije i predstavnicima međunarodne zajednice o svom kredibilitetu. I kada sam vam na početku čestitao početak pregovora s Evropskom unijom, taj početak će, nadamo se, početi u januaru, ali do januara je potrebno da ispunimo neke obaveze koje smo preuzeli. Nadam se da u ispunjenju tih obaveza nećete se ponašati shodno vašem ponašanju kada treba poštujete zakon o javnim preduzećima. Hvala.